Rukometašice Proletar Superproteina u novoj hali sportova u Zrenjaninu poražene su od ekipe Voždovca. Rukometašice Proletar Superproteina izgubile su utakmicu petog kola Super B lige od ekipe Voždovca rezultatom 21-29. Na poluvremenu je bilo 14-11 za gošće iz Beograda. Domaći sastav se je ravnopravno nosio sa svojim protivnikom u prvom poluvremenu, što svedoči 10. minut na semaforu i nerešenih 4-4. Prvi put Beograđanke imaju dva gola viška u 14. minutu 6-4, a raspoložene Maja Jovica i Lidija Gagić vraćaju egal 6-6. Najlošiji period igre domaćih rukometašica od 16. do 18. minuta gošće preko efikasnih Marković i Božinović koriste i dolaze do tri pogotka prednosti, 9-6. Vratio se Proletar još jednom serijom kada na scenu ponovo stupa tandem Jovica-Gagić i minus je 8-9. Nerešen rezultat bio i u 26. minuta kada se u strelce upisala Monika Išpanović za 11-11, a finiš pripada Voždovčankama koje prave seriju 3-0 i na odmor odlaze vodstvom 14-11. Drugo poluvreme donulo i odluku. U prvi 10 minuta bolji roster gostujućeg trenera Rovčanina i više raspoloženih igračica, pre svega tandema Marković-Mančić, i prednost raste na 18-13 u 38. minutu. Novi talas dobre igre gostujućeg tima, nekoliko odbrana golmana Maje Dombi, i Voždovac je u 43. minutu otišao na nedostižnih 21-14. U narednih 2 minuta Proletar maši i 2 sedmerca. Sve je krenulo nizbrdo za četu trenera Lazarova, u kojoj ni golovi Jovice, Čaušević, a naročito Lidije Gagić, nisu spasile Proteinke od rezultatskog minusa, koji u 53. minutu iznosio 19-27. Kako i priliči lideru, gostujući tim je rutinski odradio finiš meča i semafor je pokazao i realnih Proletar Super Protein 21, Voždovac 29. Izgleda na kraju što tiče rezultata i da je bilo ubedljivo, mada iskreno kažem, malo smo se pribejavali i utakmice, znajući i kvalitet Zrenjaninki, normalno njihovo stručnog rada, ali eto, potrudili smo se i spremili se dobro iskreno za ovu utakmicu, što smo i pokazali na terenu, tako da mislim da na kraju i rezultat je pravedan i zaslužen. A kakve su ambicije vaše ekipe do kraja šampionata? Pa mi smo na kraju novi u ovoj ligi, tako da smo ambicije da budemo stabilna superligaška ekipa. Ako su iskoristili nešto više, mi ćemo toga naravno pokušati da iskoristimo, ali u principu tu je da vidimo gdje smo, da pružimo šansu svim našim igračima iz naše škole i jednostavno nismo opterećeni nikakvim bukvalno rezultatom. U gostujućem timu Petrović je postigla 6, po 4 postigle su Todorović i Mančić, a po 3 Lukić i Marković. Pa znate kako, možda su neki put želje i očekivanja veće nego što je stvarno i objektivno možemo pružiti. Imamo ekipu tu što imamo limitiranu sa malim brojem igrača spoljne linije koje mogu da rešavaju to van 9 metara. Čim imaš šut s polja, samim tim i odbrana njihova ili bilo koje ekipe se povuče na 6 i džaba nama je dobro pivotne na krila kad ne dođu u situaciju povoljno da šutnu na gol. Pored toga, kad se nadomesti, što kaže, malo i nesreće u smislu promašeni zicera, stativa, penala, već nisam ni broja koliko, odbrana malo popustila, želja prevelika, jednostavno golmani nisu imali svoj dan i rezultat je taj što i jest. Ne možemo žaliti za nečim, Voždovac je korektna ekipa, dobra, sigurno da su pretendenti za vrh tabele, nama je sad malo neljudana analize, podvući crtu i reći šta je sad. Gale, borba za opstanak, onako malo teže, ili jednostavno još na ovih 5 utakmica, odnosno 4 utakmice koje prestoje, od toga su dve na domaćem terenu isto, da probamo da uzmemo još koji bod, pa da sačekamo na miru proleće, povratak Dijane 4, da će sigurno se sve kockice biti sasvim drugačije sklopljene. Devojkama koje sad ne mogu to da iznesu lakše, jer pomoć Dijanine je stvarno uvijek dobrodošla. Žao mi je što smo pružili tako, ajde kažemo, slabiju partiju neočekivanog, ali nadamo se, idemo dalje, ovo je sport. U domaćem timu Čaušević je postigla 5 pogodaka, Gagić 7, Išpanović 3, Arsin 1 i Jovica 5 pogodaka. Lider na tabeli gostuje u Kleku. Treće kolo Super lige za muškarce. Klek Srbija Šume, Crvena zvezda Beograd. 29. oktobar, 19 časova. Sala Miloš Grbić u Kleku. Podržite Klečane da ostvare prvu pobedu u šampionatu.